U povjereništvu pokreta Dveri srpski u Boru održana je konferencija za novinare. Na konferenciji je bilo reči o obaranju sajta ove organizacije. Jedini smo organizovali niz antirežimskih demonstracija i porečnih šetnji. Ustali smo protiv prodaje poljoprivrednog zemljišta strancima, također smo protiv primjene Briselskog sporazuma i pružili smo podršku našim sugrađanima na Kosovu i Metohiji koji bojkotuju šiptarske izbore. Obelodavili smo vezu i saradnju između Aleksandra Vučića i Dragana Đilasa i pokrenuli smo pitanje mita i korupcije u vladi Republike Srbije. Želim također da naglasim da ovo nije prvi put da se vrši napad kako na Dveri, tako na njihove čelnike i na naš sajt. Naime, sajt dverisrpske.com po svim istraživanjima je najposjećeniji i društveno-politički sajt u Srbiji, kao takav bio je napadnut i oboren za vreme đuriđanskih izbora, kad se odigrala najveća izborna krađa uopšte u istoriji Srbije. Također, iz svega ovoga jasno je da danas Dveri predstavljaju jedinu istinsku i pravu opoziciju u Srbiji i da kao sa takvima ovaj režim koji predvodi Aleksandar Vučić ne koristi niti mera niti sredstva kako da se sa nama obračunaju. Ja jednostavno želim da apelujem, da pozovem sve sugrađane kojima je stalo do svoje porodice, do svoje zemlje, do istine i slobode, da se odupre ovom medijskom mraku i ovom jednom koju kreira politika Aleksandra Vučića, jer kao što je jedan filozof rekao, sloboda je teška, ali ropstvo lako. Pokret Dveri srpski u Boru će dalje nastaviti da približi svoje aktivnosti građanima Bora kroz organizaciju redovnih konferencija za novinare.